I poštovani gledalci, za sam kraj našeg jutrašnjeg druženja, kako sam malo i kazala, predstavit ćemo vam nevladinu organizaciju Bubulj, koja je nedavno održala promociju kratkometražnog igranog filma Preobražaj. Šta je cilj, šta je osnovna misija ovog filma koji je pomognut od strane opštine Bar? Pitanja su na koje će nam odgovore ovog jutra dati. Aleksandra Ivanović, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu i veliki pozdrav za sve gledalce. Aleksandra, od kada postoji nevladina organizacija Bubulj i šta je njen osnovni cilj? Pa, nevladina organizacija Bubulj osnovana je 2005. godine i nekako nakon svih ovih godina postojanja zaista na naše veliko zadovoljstvo postaje sve teže i nabrojiti i izdvojiti projekte koje smo ovaj, realizovali. Tako da I za nas je i 17 godina rada, ali zaista jednog divnog prijateljstva i konstantnog učenja i usavršavanja i tih nekih profesionalnih, ovaj, izazova. Tako da kada smo osnivali nevladinu organizaciju Bubul, negdje prvenstveno ti neki prvi projekti bili su posvećeni našem gradu i željeli smo da kroz snimanje različitih videoformi nekako promovišemo i turistički potencijal i prirodne ljepote, ali i taj neki civilizacijski i kulturni miks po kome je bar zaista specifičan. Tako da namjera nam je bila da kroz neke onako autentične i dopadljive forme istaknemo i kulturno nasledđe i prosto to neko prožimanje različitosti koje je zaista vidljivo na svakom koraku i na ali i na jezerskoj obali Bara. Tako da to su bili neki od naših prvih projekata poput video razlinice Bara, zatim filmova o Skadarskom jezeru, o maslinarstvu, o starom gradu Baru. E sad paralelno sa svim tim nekim aktivnostima u Bubulju, mnogi naši članovi su i studirali, zapošljavali se, odlazili u inostranstvo, pa se vraćali i to neko znanje i različite, različite ideje i prosto različite iskustva vodile su nas ka tome i da širimo spektar tema, pa smo se bavili i ekologijom i obrazovanjem, zaštitom životne sredine, ali i nekim društvenim, uh, društvenim problemima, tako da smo snimali namjenske filmove i dokumentarne, ali i tako neke komercijalnije forme poput reklama, nekih kampanja, kao i velikog broja muzičkih spotova. Uh, ovaj kratkometražni igrani film Preobražaj uh, Da li ću pogrešiti ako kažem da on samo jedan u nizu dokaza da zapravo NVO Bubulj, pored svega onoga što ste i vi naveli, što ste radili i realizovali, ima suštinu uh, mladih i da je zapravo sve ono što se radi usmjereno ka njima. Da, apsolutno ste u pravu zato što mi smo nekako na ideju da obradimo temu vršnjaškog nasilja došli kroz saradnju sa Srednjom ekonomskom gostiteljskom školom iz Bara sa kojom smo imali i ranije saradnju i tako smo se nekako lako dogovorili da snimimo film i da obrađujemo ovu temu. Prosto njima se ta ideja, ideja dopala. Uh, tako da uh, film smo snimili u saradnji sa profesorima i učenicima ove škole, kako sa članovima dramske sekcije, tako i sa drugim profesorima i učenicima koji su sve to probali i kao, ovaj, i kao glumci. Tako da naša neka primarna ideja bila je da radimo dugometražni film i uradili smo i scenarijo, međutim, Korona na neki način nam je stvarala i određene poteškoće. Morali smo da se prosto prilagodimo situaciji. Tako da e, iskratili smo scenariju, zatim smo i e, na neki način ograničili broj učesnika i pažljivo smo naravno ovaj, i planirali te dane snimanja, tako da smo posle i snimali e, u septembru. Prije par dana e, realizovana je projekcija e, pomenutog da. filma kakva je bila reakcija publike, jer obzirom da je film, osim drugih partnera koji su vam pomogli u realizaciji istog, dobio i naišao na podošku opštine Bari prvog čovjeka grada Bara. Da, da pa kao što ste rekli, uh naš kratkometražni igrani film Preobražaj je premjerno prikazan prije dva dana. Prvo u barskoj publici, zatim i široj javnosti putem YouTube-a. Tako da mislim da već ima nekih 2000 ovaj, pregleda i ja zaista koristim u priliku da pozovem posebno mlade da odgledaju naš film. Sama, samo premijerno prikazivanje imalo je negdje edukativni karakter. Zato što se velikom broju srednjoškolaca koji su prisustvovali projekciji koji su bili u sali kulturnog centra, obratili su im se i predstavnici škole, i psihološkinja, i predstavnici i policije, i tužilaštva, i, i opštine bar, i negdje smo na taj način željeli da, da pošaljemo poruku koliko je, bitno, koliko je bitna ta umrežena, tako da kažem, borba u, u, u ovaj, protiv svih oblika, svih oblika vršnjačkog nasilja. A kao što ste pomenuli, da, opština bar jeste pomogla u realizaciji ovog projekta i to kroz javni poziv za dodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2020. godinu. I tom prilikom je naša organizacija i osmislila i aplicirala sa projektom do doprinos promociji problema vršnješkog nasilja kroz film, uz slogan neka vršnješko nasilje ostane samo na, na sceni, odnosno u filmu. Tako da negdje kompletan film jeste naš autorski rad, dok su za namjensko to komponovanje muzike i obradu zvuka bili zaduženi članovi također jedne nevladine organizacije iz BARA, nevladine organizacije melos Uh, I dok sam gledala trailer uh, filma koji ste nam poslali, a i naši uvaženi gledalci su imali prilike da, da pogledaju isti, uh, prosto sve one scene uh, koje su djeca tako dobro prezentovala uh, daju utisak da se to u tom trenutku dešava i prosto taj neki uh, unutrašnji glas uh, govori ono daj reaguj i stvarno su djeca odradile odličan posao. Kako ste vi zadovoljni generalno sa cijelokupnim projektom? Pa ja negdje kažem naš film, ali zaista osjećam da on najviše pripada učenicima Srednje ekonomsko ugostiteljske škole. Ja im se zaista i, i, i sada im se zahvaljujem na sjajnim idejama i na jednoj posebnoj energiji koju su, koju su unijeli ovaj projekat i nadam se da će film da im služi i ne samo njima nego i svim, svim njihovim vršnjacima. Mi smo željeli da stvorimo jedan upečatljiv prikaz i jednu zaista mučnu priču, jer vršečko nasilje to i jest. Ali opet negdje sa sa srećnim krajem. Znate, jer i vjerujemo i u preobražaj i vjerujemo u promjenu i prije svega vjerujemo da se radeći ovakve projekte mladim ljudima zaista može poslati snažna poruka o tome koliko je vršnjačko nasilje, koliko loše utiče i na pojedinca i na zajednicu i na društvo generalno na društvo. I negdje smo zaista se trudili da prikažemo svu besmisa o vršnjačkog nasilja i to je jedan put koji vodi u patnju i stvarno može da bude poguban za, za sve oni koji, koji se na njemu nađu. S druge strane, oni koji trpe vršnjačko nasilje prolaze kroz nezamislivo i užasne i neprirodne situacije. I zaista tu nema prostora za bilo kakvu osudu ili za generalizaciju. Jer u borbi protiv vršnjačkog nasilja mislim da negdje ne bi trebalo da bude selektivnosti. Svi oni koji ga vrše moraju biti na neki način sankcionisani, ispriječeni, a oni koji trpe, oni apsolutno moraju biti zaštićeni. Jasno. Do kraja godine nam je ostalo vrlo malo. Nekako sve ovo došlo vrlo blizu i sad će svi ovi praznici novogodišnji, ali se nadamo da će to sve biti onako da. kako treba s obzirom na situaciju. Da li možemo očekivati da će nevladina organizacija Bubulj do kraja godine prezentovati još neki projekat i na, šta je to na čemu trenutno raditi? Pa, mi se negdje nadamo s obzirom da smo nekako ja sam sigurna da se, što se tiče vršnjačkog nasilja, da se najbolji rezultati mogu postići ako budemo sarađivali. I ako svi mi negdje u svojim, naravno, oblastima i nadležnostima se uhvatimo u koštaca sa, sa ovim problemom. Ono što je sigurno jeste da mi smo i ranije imali saradnju sa Srednjoj ekonomsko-gostiteljskom ekonomsko školom iz Bara i nastavit ćemo tu, tu saradnju s tim što se ja zaista nadam da ćemo se u buduće baviti nekim ljepšim temama i da će vršnjaško nasilje zaista ostati samo, samo u filmu. Ali do tada negdje ostaje nam i da stvaramo i da opominjemo, da podsjećamo na ovu temu, da ne gubimo vrijeme, da ne skrećemo pogled i da ne generalizujemo stvari. Jer negdje zaista mislim da mi mladim ljudima moramo biti dobar dobar primjer. Moramo da usaglasimo ono što im govorimo i kako se ponašamo. Mislim da ćemo jedino na taj način i da steknemo njihovo poverenje, ali da možemo da im pogledamo u oči kad im kažemo da nasilje nije put kojim treba da idu. Tako da Bubulj će svakako nekako ostati u ovim temama, ali i raditi na nekim, tako da kažem, stvarima po kojima smo prepoznatljivi do sada. Jasno, Aleksandra, hvala vam što ste izdvojili vremena, što ste bili naša gošća ovog jutra i naravno puno uspjeha u daljem radu u pitanju nevladini organizacija bubulji mi ćemo biti tu da sve to medijski ispratimo i potružimo. Hvala vam na pozivu i hvala što nas podržavate posebno kada se bavimo ovako bitnim temama.